الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo, braćo, prošli puta govorili, ako se sjećate, o knjizi koja se upotrebljava za priručnik, znači u madresama za drugu godinu. Radi se o Ilmul Kelamu i govorili smo koju je izdao i ko su je recenzent i dali smo opaske na ono što je unutra spomenuto. I opet ćemo samo malo nakratko, samo onaj, znači, na kratko, oni su one koji smatraju da se Allah Dželešanu nalazi na nebesima ili iznad Arša, naveli kako? Zatucani haševije. Kada je taj izraz ovdje, zatucani haševije, jesu oni koji smatraju da se Allah Dželešanu nalazi na nebesima. Da ima, da je iznad Arša i tako dalje. Takve su oni nazvali zatucani haševijama. Kada stavite taj izraz ko su haševije kroz knjige ahidatske kod ehli sunata al džamaata, dobijate da su tu u stvari oni koji ne kaže Allah Đelešanuhu svuda oko nas, da onaj, da ne može se za njega odrediti onaj mjesto, niti bivanje i tako dalje, niti strana, a svak onaj koji mu odredi stranu ili mjesto bivanja ili gdje se nalazi ili kako je sebe opisao, kažu da si zatucani haševije. Zašto ovo? Samo zato što ćemo mi sada bi ibn Allahi ta'ala početi komentarisati jedan hadith gdje se između ostaloga otvara nama malkice tamo pogrešno shvatanje određenog dijela tog haditha, pa ćemo ga prokomentarisati, a oni koji su bili na prošlom medarsu shvatit će kako se to tumači i kako se to komentariše. Naime, bilježi imam At-Tirmidhi u svome sunanu i bilježi imam Ahmed u Musnedu i bilježi At-Tabarani u Al-Mu'ajjam Al-Kabir. Jedan od rivajeta koji predstavljaju okosnicu, što bi rekli mi, po pitanju koristi koje se nalaze u govoru poslanika sallallahu alaihi wasallam. I taj hadith nam dolazi od Ibn Abbas radijallahu anhu, koji je rekao: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك ورواية امام احمد تجده امامك ايه هو تاي سبون يلمنات كي تشمرت مرة دا فكومنتار شيم واذا سألت فاسأل الله واذا استعنت فاستعن بالله واعلم ان الامه واعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء الا قد كتبه الله لك ولو اجتمعوا ان يضروك بشيء لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. أولي برزي أكد إمام الترمذي أو ناشم سديشم دروجينو بإذن الله تعالى ميشم ودا سبمينا ميوش دوداتي كوي سنالازي كد إمام أحمد كوي سوما زناش يعني موجة تشكي بچرز بإذن الله تعالى كاجي الله بسانيك صلى الله عليه وسلم ودنسو كاجي ابن أبارس كاجي بيو سميز الله بسانيك صلى الله عليه وسلم وربايت من درقي كاجي يحاو سم يحاليتسو iza Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa mi je rekao: ja gulam uallimuke kelimat. Kaže: o mladiću, ja ću te, kaže, podučiti riječima. Daću ti određene savjete. Pa je rekao između ostaloga: ihfaz Allah ihfaz. Kaže: čuvaj Allaha, Allah će te čuvati. Ihfaz Allah teđiduhu tuđahek ili emame, kako dolazi rivajet imama. Kaže: čuvaj Allaha
i naćeš ga stalno u bukvalnom prevodu ispred sebe. I ako budeš ikog od nekoga nešto tražio, prvo traži ili samo traži od koga? Od Allaha. I ako se budeš sa bilo kome ili čime potpomogao i tražio pomoći, potpomozi se samo sa Allahom. I kad se kaže, i kada bi se čitav umet sakupio da ti pribavi neku korist, ne može ti, kaže, makar nešto, kaže, ne može ti o to nešto donijeti osim onoliko koliko ti Allah dželešanu propisao. I kad bi se, kaže, također čitav taj umet sakupio i sastao da ti u bilo čemu našteti, ne može ti naštetiti nikoliko malo osim onoliko koliko Allah dželešanu ti već odredio i propisao. I pera su uzdignuta i kaže, hartija je osušena. Gotovo. Ovo ćemo sad malo, inša Allah, da pokomentarišemo. Pa ćemo krenuti redom. Kaže Allah poslanik sa osaleme, ovdje se kaže, nalazi tembih, odnosno, budi pozoran. On kaže na basu, ja ću te, kaže, podučiti riječima, pa ste... Koliko je Ibn Abbas imao kada je umro Allah poslanik sa 7 godina? Ej, barakallah. Imao je 13 godina. 13 godina sad ima možda ovaj Abdullah ili onaj Abdullah tamo. 13 godina. Ali Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam njemu svoju pažnju usredočio ili nije usredočio? Usredočio mu svoju pažnju. Da prenese na njega određeno znanje. I Ibn Abbas nije samo da je to znanje uzeo za sebe, nego ga je prenio čitavome ummetu. Čitavome ummetu. Ja ću te, kaže, podučiti, kaže, riječima. Kaže, ovdje dolazi imperativ, braćo, naredba. Ihfam! Pazi i čuvaj. Allah. Čuvaj Allaha. Jahfaz. On će tebe čuvati. Nemoguće, nesvatljivo sada insan da sad to tako bukvalno svoj razmišlja i shvata i prihvata ovaj hadis. Kako ćeš ti čuvati Allaha azza wa jalla? Gospodara nebesa i zemlje. Kažu islamski učenjaci, čuvaj njegovu vjeru. Čuvaj njegove naredbe. Izvršaj ih i kloni se njegovih zabrana. Čuvaj njegov šerijat. Radi na tome da ga oživiš. Jahfazk, on će tebe čuvati. Odnosno, kako kaže naš narod, nema džaba, mašala. Ne možeš tražiti od Allaha dželle šanu da te sačuva i sakloni od nečega belaja i teškoće i tegobe, a ti nikada nisi za njega spoznao, nisi ga ikada spomenuo osim sa psovkom. A koliko si Allahovi harama i zabranjenosti uradio, da ne govorimo. I onda, Allah, moj, sačuvaj me. Kako da te sačuva? Zašto da te sačuva? Kad ništa za njegovu vjeru uradio nisi. I kad ništa izvršio nisi, nisi ništa naredio od njegovih naredbi, niti od njegovih zabrana zabranio. Čak ni sebi, a kamo ni drugima. Neki dan nam bila jedna braća u posjedi, kažu, jedan braće kaže, odveo sam kada svoju, ne znam da li je muško ili žensko, dijete u prvi raz upisao u jednom gradu u Bosni. I kaže, tamo upisuju, pa tamo, kaže, bilo sve zajedno, pa kaže, muzika, neka, disko. I kaže, tamo djeca, vidim ja, kaže, meni tu nije mjesto. Ali kaže, ja se zaprepasti, kaže, ugleda, jednoga daju, kako sa svojim djetetom tu, ali kaže, ne samo to, kaže, curica se, kaže, ono, pleše, a mi još kaže, sa nju. Braćo, kako? Kaže, Allah, ihfad Allah, jahfad. Aj, čuvaj Allahove granice, Allaho šaljeta Allah te čuvaj. Zato se nemoj imretit, kad čuješ. Otiš mi. Skrinuo lijevo ili skrinuo desno. Ili je prešao granice gore, ili je prešao ispod granice dole. Nemoj se imretiti, čudi. Zašto? Nije čuvao Allahove granice kako treba. Ne on sam. Ne on sam. Svako onaj ko ne bude čuvao Allahove granica, svako, i ne izvršavao Allahove naredbe, i klonio se njegovih zabrana, nema mu drugi osim, dobit će čuvanje, ali ne od Allaha.
od nekog drugog sigurno. Osim ako mu se Allah Đelešanu ne smiruje. Ova riječ, braćo, ovdje dolazi u imperativ. Ihfaza! Pazi i čuvaj Allahove granice, Allahove propise. Naređeno i tebi i meni. Ne smiješ i prekršiti. Ne smiješ, bolam, prekršiti. Ne smiješ. Kaže Allah Đelešanu, kad govorim već ovoj riječ, kaže na jednom mjestu, kaže Hafidhu ala salavati. Hafidhu ala salavati. Was salatil wusta. Kaže, čuvajte ili vodite brige o namazima i posebno vodite brige o kojem namazu? Srednjem, kaže, koji je taj kako dolazi do vajetu? Da je to, kaže, onaj namaz koji se kaže, prije njega su kablehu salatejni wa ba'dahu salatejni, kako navodi Ebu Davud od Zejda ibn Thabita sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Zejd ibn Thabit kada je govorio o ome ajetu, protumačio ga kako, kaže, kablehu salatejni wa ba'dahu salatejni. Kaže, prije njega su dva namaza, nakon njega su, kaže, dva namaza. Koji je to namaz? Ikindija namaz. Allah nam naređuje ovdje posebno važno, kaže, hafizu ala salavat, vodite brigu, moraš da vodiš brigu o čemu? O namazu. Ne o tom da ga pustiš, da ga ne klanjaš nikako, nego da ti prođe vrijeme, nisi ga obavio u njegovom pravom vremenu ili prvom vremenu. Vos salatil vus... Pa, a posebno kaže, vodite računa o, kako dolazi nam sobom rivajet koji nam gleda, Ebu Davud se jednostavno nam se prenosilaca, i kim je namazu. Govorit ćemo ovome kasnije, inša Kaže Allah, poslanik sa osvom hadisu koji bilježi imamu Ahmed u svojem usadu se jednostavno nam se prenosilaca, la yuhafidhu ala l-vudu'i illa mu'min. La yuhafidhu ala l-vudu'i illa mu'min. Neće, kaže, voditi računa i neće čuvati, kaže, abdest osim ko? Osim vjernik. Neće čuvati, neće voditi računa o abdestu i voditi o taj abdest imati ko sebe stalno osim ko? Vjernik. Sam kućnjac kaže šta? Ovo se, kaže, odnosi da stalno budeš pod abdestom. Dobro. Kaže, zatim Allah poslani sallallahu alaihi wa sallam, teđiduhu tuđehek. Ako ihfaz Allah, teđiduhu tuđehek. Čuvaj, kaže Allaha, naćeš ga, kaže, ispred sebe. Ovako dolazi. U rivajetu imama Ahmeda, emamek, ispred sebe. Kažu islamski učenjaci kada ovo komentarišu, ako budeš vodio računa o Allahovim granicama, Allahovim propisima, naredbama i zabranama, Allah Đelešanu će ti kroz te pokornosti olakšat ibadet prema njemu. Ha? Ima neko od vas da je poželio nekada možda da čita u noć klanja. Primjer radi. Ili da prouči danas 5 ili 10 džuzeva. Svako je volio od vas. Počeš 5 džuzeva, možeš to uraditi. Da pročeš 5 džuzeva, recimo. Ili da klanjaš, recimo, no, čitav noć 2 rekata. Da ne kada sad da pretjeramo, da više od, recimo, 8. Nego, hajde, klanjaš večeras, otvorit ću Kur'an ispred sebe ću staviti, hoću da večeras klanjam 2 rekata, da proučim par džuzeva na ta 2 rekata. Probaj. Evo, probaj sad. Probaj večeras. Probaj večeras. Hoćeš moći izdržati? Jedva. Ne vjerujem da će kod vas izdržati. Allah zna najbolje. Zašto? Hajde probaj učit Kur'an na pamet. Probaj. Kreni. Reci, hoću sutra da naučim 10 stranica. Ili 1 stranicu. Ili 5 stranica. Iskrsno, svašta. A baš vidjet kako neće moći. Probaj da radiš neko dobro djelo koje nisi do sad radio, pa ćeš vidjeti kako će teško biti. Probaj ustati na noći namaz, ako nisi ustao, vidjet ćeš kako će teško biti. Probaj ostaviti Twitter namaz, da ga klanjaš u zadnje treće noće, ako ga nisi do sad dostavio, vidjet ćeš kako će teško biti, možda ćeš prespati. I sabah. Zašto? Zato što nije osjetilo tvoja duša i tvoje tijelo, šta? Otvorenost ka tom postupku.
Jer Allah Đelešanuhu ti nije još na tome mjestu da ti to bude šta? Pokornost, olakšana ili otežana? Olakšana. Nego ti je šta? Teška i trn. Zašto? Jer nisi od onih koji u potpunosti izvršava ono što te Allah naređuje i ono što ti zabranjuje. Ja sam vraćao za ljude tako mi gospodara nebesa i zemlje, gdje njegovi sinovi kažu, kaže mi ne znamo kaže šta babo radi kada je unutra. Zaključa se čovjek. Ili zatvori sobu, kaže mi tamo ulazimo. Ujutro uđemo, nađemo ga ili na seždi ili na kijamu, prije sabaha naravno, u zadnjim sat, nađemo ga ili na seždi ili na kijamu da ga obavijestimo koliko je sati. Takav čovjek, braćo, klanja teraviju sa 6 džuzeva i 7, a u zadnjoj trećini 10. Primjer da. Ali je Allah Đelešanu njem to otvorio, zbog čega? Zbog onoga što je došlo od izrešavanja onoga što naređuje, ono ostane onog što on zabranjuje. Jedan puta znam kad smo raspravili s jednim od šehova, i on tvrdi, kaže, neće izaći borbu na Allahom putu onaj koji nema noćnog namaza kako treba. Mnogi su rekli, kako? Mi smo u Bosni ovdje doživjeli da ljudi se bore na Allahome put koliko hoće. Istinski borci, oni koji se bore da Allahova riječ bude šta? Gornja. Osim, kaže, onaj koji ima sabura u noćnom namazu. Odnosno, ne možeš postići taj cilj da zaista čuvaš Allahove Đelešanu granice. Te Allah Đelešanu sačuva i čuva dok god ti ne budeš njegove granice čuvao. Ovo se ne znači, sad braću da kaže neko, a imamo tamo šehove koji je neprijatelj ufatio i ubio. Ili imamo sada u Egiptu velike učenjake i šehove koje je režim sad zatvorio zatvor. Oni kaže nisu onda bilo... Ne, ne radi se o tome. Šta ćemo da sa Jahjom alejselam kojega su Benu Israeli zaklali? A, i mnoge vjerovjesnike drugi ubijali. Šta ćemo sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kad su ga otrovali i pokušali otrovati, između ostalog rivajeti došli kaže između ostalog da se do smrti osjećao gorčinu ili teret tog otrova kojeg je tada onaj došao. Šta da kažeš onda? Ne odnosi se na to, nego se odnosi olakšanje tebi u tome životu u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Za nisu spremali lavom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ga ubiju. Prošao je pored njih. Zar nije Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem bacio وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Kad je bacio prašinu, šaku jednu. Pogodila je svakog onoga mušika koji izašao se boriti protiv njih. A bacio je šaku. Ali Allah Đelešanu kaže nisi ti bacao kad si bacao, nego je Allah Đelešanu taj koji je bacio. Ovo da zasluži insan. Za mi je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallame došao li vajtu Buhari, dolazi čovjek, kaže Allah poslanik da šuša na mimberu, suša, propade ovo, propade ono, dovio Allah za kišu, kaže pa je podigao ruku, odnosno dovio i kaže kiša se spustila, dovio, nije, dovio kiša se kada počela spušta. 7 dana padalo, opet taj čovjek dolazi, kaže Allah poslanik, propade sve, dovio Allah, da prestane kiša, pa je dovio, pa je kiša, kaže Allah moj, jed, iz, kaže onaj, havle na vala alim, oko nas, ne nas. Pa kaže, ene se, no se kaže, vidio sam kako se oblaci rastvaraju, odnosno onaj, razvedraje se u Medina, kaže, okolo je padala kiša. Ovo insan treba dobiti. Kad ćeš dobiti ovo? A da ne govorimo sada da ti od ibadeta, onih osnovnih ibadeta, da ti se insan ulakša, da moraš da proučiš 3 džuza dnevno. 3 džuza dnevno. 1 džuz dnevno. 1 džuz dnevno. Evo sad da testiramo, de, ovaj će reći ja ne mogu, ja radim, ovaj će reći ja ovdje, ja sam ovdje, ja sam bolestan, meni teško ide, ja mucam kad učim, ja ovo, ja ono. 50.000 razloga. Ne ahi karim ovo ti Allah još ne da da budeš od onih koji mreš 1 džuz dnevno. A kamo li da proučiš 2, ili 3, ili 4, ili 5, od 24 sahata. Da ne govorimo o drugim ibadetima i tako dalje. Ne isam. Kaže ovdje, znači, dolazi sada u ovom hadisu, kaže teđiduhu ihfadallah, teđiduhu tuđahek. Čuvaj, znači, Allahovu u Đalešanu vjeru, šarijat, Kur'an, sunnet. Teđiduhu tuđahek ili teđiduhu emamek, kaže, naćeš ga ispred sebe. Koga? Ođe da se kaže, stalno će te Allah subhanahu wa ta'ala voditi. Stalno.
Vi znate koliko ljudi je u zabludi. Klanja 5 vakata. Ali njegov menheđ, njegov akida kaže haševije, to su kaže zatucanje haševije. Optužite. U zabludi. Ili su otišli sufizam, ili su šije, ili su afidije, ili su džehmije, ili su onaj, mrđije i ostali. U zabludi. Ili su proprimili određena svojstva ili osobine koje su nosile haridžije. Zašto? Zašto? Ja se ikad neko od vas upitao zašto insan u zabludu ode? Pogotovo nakon što je bio na uputi, kako smo rekli u prošlom našem druženju, nikada, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, hadis bilježi Abu Dawud i Bukhari, lanac prenosilaca, nikada nije bio neki narod koji je bio u uputi, a zatim je ostavio da mu nije data rasprava. Nikad. Ila utu džedel, ili džedela. Nikad nije bio, osim kada je ostavio uputu, a da mu nije data slast, ne za uputom, nego za raspravu. Svakom loncu poklopac hoću da bude. I ovdje također, nakon što insan kad spozna istinu, kad spozna jasan dokaz i tako dalje, neće da ga se drži, nemam drugo sem da je u zabludu. A onaj koji ode u zabludu, kada uzmete analizu da ostavite, nemamo druge, da je rezultat njegove zablude bio šta? Ostavljanje Allahove i Đelešanuhu knjige ili njegovog suneta, Allahovog poslanika sa nije ga čuvao. Nije ga se pridržavao. Ne može onaj, braćo, koji se, jeste li vi ikada čuli da Allah Đelešanu u Kur'anu za nekog od vjerovjesnika kaže da je bio u zabludi? Na'udhu billah. Jeste li ikad to čuli? I za nekog od poslanika da Allah Đelešanu u Kur'anu ili da je došao na Muhammedu u hadithima da je rekao Allah poslanik sa osaleme da je neko od vjerovjesnika bio u zabludi. A za Firauna ćete naći? Hoćete naći mnogo. Za munafika u Kur'anu ćete naći mnogo? Hoćete naći mnogo. A padali na sreću 5 puta. Čak izašli kad je bilo takozvana šta? Najteža je moment odlaska u bitku. Koji pohod je bio to? Tebuk. Jel Tebuk? Jesu. Najteži momenti. Oni su izašli. S Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. I smijavali se sa ashabima kako dolaze u suratu Teube, između ostalog. Ajna. Kako sad ovo razumjeti? Tediduhu tuđahek. Naćeš ga kao ispred. Ovo kako smo rekli. Za ne kaže Allah Želešanuhu inne ma'ije rabbi se jedin, kaže Musa, ali kaže gospodar je moj sa mnom. On će mene, kaže, uputiti. On je, kaže, gospodar moj je sa mnom. Kako se ovo razumije sad sa mnom? Znači, god ti dođeš on je s tobom, kako se nalazi u trećem razredu, čim se treći razred, to ćemo još da radimo, onaj udžbenik za osnovne škole, vjerski udžbenik, znači, jer nauka, tamo kaže, Allah, tamo dolaze sa kasidama, sa stihovima, gdje god ti, Allah je s tobom. Ti ne udobila u WC, Allah je s tobom. Gdje god pogledaš, suda opidi i on, tako dolazi. Gdje god, on suda. Ne priliči njemu da bude na zemlji. On je kaže šta? Onaj koji ima svu last i snagu i moć iznad svojih robova. Slikaj se. Nije rekao tahte ibadihi ili ma'a ibadihi. Fauqa ibadihi. Iznad svojih robova. Ilehi jas'adu al kalimu al tajibu. Njemu se kaže penju, kako smo rekli šta? Lijepa riječ. Jasad. Šta znači to? Šta znači jasad? Uzlizati, penjati se. Ne kaže spuštati se. Raspršteni, okolo ići. Ne. Uzlizati se. Njemu, kome njemu? Gospodaru nebesa i zemlje. A oni ga učinili da bude sa svojim stvorenjima na dunjaluku, na zemlji. I onda opet kaže tebi ti si haševija. Ti si šta? Zatucani haševija. A mi smo maturidije, mi smo alel haqe, na istinu. Ejna. Kako ćemo doći kasnu hadicu. Kad Allah Đelešanuhu da se sabere čita dunjaluk,
da ti našteti malu jednu perkicu. Ne može ti više od toga našiti ako nju Allah Želešanu će odreći mu toliko. Ako je Allah Želešanu odredio da te ubiju, tamam da se čita od dunjalog sakupi da te spasi, ne mogu te spasiti. Jel te more spasiti? Ako ti Allah uzvišeno odredio da večeras moraš ovdje ubijen biti ili umrijen. Jel te može ko spasiti? Može li ekipe doktora? Nema. Ovo je kad se kod insana pojavi, kad ga bilo koji musibet, dotačimo se toga kasnije, pogodi on to svata. To mi je i toliko mi je Allah moj odredio. I niko nije mogao da me spasi od toga. Niti da mi korist kako donese, niti da mi tu štetu odnese. Jok. Toliko tamam da sam ja htio sam još više da štete napravim sam sebi, nisam mogao sam toliko. Jer mi Allah toliko propisao i odredio. Ovo kad insan ima, njemu je dunjaluk olakšan. Ovaj život na dunjaluku mi je šta? Olakšan. Lakše podnosi teškoće, tegobe, belaje i probleme koji se pojavljuju u životu. وَإِذَا سَأَلْتَ فَسْأَلِ اللَّهِ. Zatim, samo još malo, dolazi nam hadith. Vraćamo se nazad malo. Gdje kaže Allahu poslanik sa selam, ovdje kaže, između ostaloga, ihfad Allah sete džiduhu tuđahek. Čuvaj Allaha, naćeš ga uvijek da ti olakšava. Ovako bi to malo preveli. Odnosno, daje ti za malo tvoga truda je, daje ti nagradu. Kaže Allah tebareke ve taala: "Ja ayuha alladhina amanu in tansurullaha yansurkum." O vjernici, in tansurullaha yansurkum. Ako pomognete Allaha, šta kaže Allah, da šta ti sad odma dolazi nagrada od njega? Yansurkum. On će vas da pomogne. Isto što je ovdje, ihfad Allah, teđiduhu tuđahek ili imamek. Čuvaj Allaha, njegov šarijat, njegove granice, propise, naćeš ga uvijek, on ti šta? Otvara, daje ti. Daje ti nagradu zato što ti živiš takvim životom. Ovdje, kao što kaže Allah Dželešanu u Kur'anu, in tansurullah, ako vi pomognete Allaha, yansurkum, Allah će vas odmah pomoći. Pomogao si ga malo, odnosno njegovu vjeru, Allah te neće ostaviti ne pomogne, pomoćete. Pošao si da učiš Kur'an, na početku teško, pa ti kasnije otvorio, pa si zapamtio što si zapamtio. Ali kad bude to srce tvoje se pokrenulo. Jer nema, probaj pamtiti Kur'an, pa ćeš reći kako teško. Probaj pamtiti hadith. Proba, evo večeras kreni svaku neku. Nek od vas neko dođe mi do sljedeće subote kada ja zapamtio 5 hadisa na arapskom jeziku. Najlakše uzmi. Pa mi imali sekciju hadisa, volak. Koliko smo hadisa imali? 10 hadisa. Radili smo ih koliko vremena? Možda jedno, ne znam, onaj... Mjesec dana otprilike je bilo. Na ispit koliko je došlo na ispit? Koliko? Od ekipe od preko 10 došli samo koliko? Trojica došli na ispit. 10 hadisa. I to najlekšije hadisa koji smo mogli da nađemo. Kratke riječi, a svi izrazi koji su poznati nama koji se koriste u jeziku. Tako smo izabrali. 10 hadisa od velike, još posebno napravili fascikle, sve. A? Trojica došla na ispit. Došla. I položila se trojica. Je li tako bilo ili nije bilo tako? Kasnije onaj, neki su dolazili, neki nisu, neki su okrenu leđa. Kome se okrenu leđa? Sebi? Sebi se okrenu leđa. Teško bilo to. Sebi se okrenu leđa. Ihfad Allah, jahfad. Ihfad Allah, teđiduhu, tuđahek. Otvori Allah Želešanu. Čuva njegove granice, Allah ste otvori. Kaže Allah Želešanu, fettehu Allah, ju'alimukum Allah. Bojte se, kaže Allah, Allah će vas šta? Podučiti. Za vi, braćo, mislite da znanje dolazi s praksom? Zato što se uči i buba
A? Koliko doktora islamskih nauka imate koji su doktorat odbranili, ali umet od njih nikakve koristi nije vidio. Nema ih nigdje. Neki rade, recimo, primjer, radi posao koji uopšte nije vezan sa islamskim znanostima. Zašto? Zato što kaže Allah, وَتَّقُوا اللَّهِ يُعْلِمُكُمُ اللَّهِ. Bojte se Allah i Allah će vas podučiti. Znanje ne dolazi sa učenjem i pamćenjem. Znanje. Zašto? Zato što kaže إِنَّمَا يَحْشَ اللَّهِ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاءُ. Zaista se kaže Allah Đelešanu boje od njegovih robova samo ko? Učeni. Sad će neko reći, učeni su oni koji imaju bijele čalme na glavi. Jok. Ovdje Allah kaže da su učeni oni koji se šta njega boje. Budeš od onih koji bojiš se Allah Đelešanu, bježiš od grijeha i radiš njegove, izvršavaš njegove naredbe koje izvršavaju, ti si učen. Po Allahovom slovu. Svom Kur'ana. Ti si učen. Pa makar ne imao diplome da se vršio nešto. A budeš li od onih koji krši Allahove propise, naredbe, ne izvršavaš naređenja, ti si džahil, neznalica, pa makar imao doktorat sa sobom. To je Allahovo pravilo. To je Allahovo pravilo. Pustimo dunjalička pravila. To je Allahovo pravilo koje će tebi štetiti ili koristiti na sudnjem danu. Ovdje smo vidjeli šta je, ko je učen i šta je sa učenim. I vidjeli smo tamo da Allah Đelešanu kaže bojite se Allaha, Allah će vas podučiti. Dobit će znanje ako bude kod tebe šta? Strah od Allaha. Jer će, ako budeš imao strah od Allaha, Allah te uzvije među učenim. Makar ne imao diplomi sa sobom. Dobro, kaže Allah Đelešanu u drugom mjestu fethkuruni ezkurkum. Opet odmah nagrada dolazi. Naređuje ti, kaže, spominjte me. Kaže, ezkurkum, ja ću vas, kaže, šta? Da spominje. Dobro. Kaže Allah poslanik sa sremu hadisu koji bližima muslimu svome sahihu. Kaže men setere muslime. Ko bude, kaže, pokrio sramotu nekoga muslimana fi dunja na dunjaluku seterahu Allahu jevmel qiyame. Allah će njegovu sramotu pokriti gdje? Na sudnjem danu. Rivajetu koji je kod Ebu Dawuda i ostali kaže pokriće se tarahullah fil, fil dunja wal ahira. Ovako dolazi. Pokriće Allah Đelešanu njegove sramote na dunjaluku i na ahiretu. Odnosno, kako kažu islamski učenjaci el jazau min jinsi al amali. Nagrada ti dolazi shodno tvome poslu kojeg si uradio. Čuvao si Allahove granice, Allah će te čuvati. Čuvao si Allahove granice, Allahov šarijat, Allah Đelešanu će ti otvarati put. Pa vidi, subhanallah i radim, čudite se, kaže, kako ljudi ne mogu da vide to i to. A ti to vidiš. Još se prepiru s tobom, brane zulum, brane nepravdu, brane kufar. Jer ga nisu ni svjesni, jer ga ne vide. A Allah je tebi dao basir da vidiš. Zašto? Zato što se od onih čuvaš ono sa čim te Allah Đelešanu zadužio. Zatim kaže od dalje Allah poslanih sa osallam وَإِذَا سَأَلْتَ فَسْأَلِ اللَّهِ. Ako budeš nešto od nekog ili nešto trebao ili tražio, od koga savjetuje te Allah poslanih da tražiš prvo? Od koga? Od ljudi? Ili od Allaha Đelešanu? Od Allaha Đelešanu. Budeš i tražio od Allaha, doće ti, pa makar ti neko hediju donio. Mena brat, žali se, treba da se ženi, pa ne ide, pa tamo se, vama se. Jesi svoga gospodara, od njega traže to ženi. Tražiš od Allaha da prođeš na ispitu. Da je Arab, a nećeš da tražiš da te obskrbi sa ženom koja je saliha, koja je kako treba. Zapostavi si preče, a krenuo si za onim što nije toliko. Znači, dobiš Allah da te pomogne na ispitu. Dobiš Allahu Azza wa Jalla da ti izdječi od gripe. Primjera radi. A ne dobiš Allahu Subhanahu wa Ta'ala da obskrbi sa ženom koja će s tobom biti, Allah zna da nekog desetina godina i koji će ti porod izroditi. Pa koji će te porod možda ili nogom šutati i dobiti nakon tvoje srpne za tebe Allahu Azza wa Jalla. Zato kad
Tražiš od nekoga, tražiš od koga? Od Allaha subhanahu wa ta'ala. A ljudi su uzročnici određene stvari koja će tebi doći i koja ti dođe. Ali Allah jalla shanuhu ga je tebi poslao. Morao je doći tebi donijeti. Ili morao si naći na putu ili u šumi gljivu pa si je donio kući pa pojao. Morao si. Nije, prošla vojska nije vidla. Ti došao vidio i subhanallah, ali kaže ljudi na faka, jel tako? Tvoja ne bere niku uzeti. Kako dolazi u rivajetima, kaže, ne može insana na faka promašiti i otići kao što ga smrt ne može promašiti. Zamislite, ovaj rivajet. Ne može ti na faka otići, ni da te promaši, kao što te eđer ne može promašiti. Mora doći za to Bog. Mora, jer je propisana već. A pera su uzdignuta i papir je osušen. Nastavit ćemo, inša Allahu ta'ala, našem sljedećem druženju, kod mokavnih hana.